Vozači kamiona bespotrebno izgube 26 miliona sati čekajući na graničnim prelazima država Zapadnog Balkana, izvijestila je ove sedmice Svjetska banka. U proteklih nekoliko dana pojedine zemlje Evropske unije praktično su suspendirale Schengen, što će dovesti do još većih čekanja, odnosno posljedica po funkcioniranje naše privrede. Proteklih dana širom Evrope uveden je nadzor graničnih prelaza. Austrija je ovu mjeru uvela na granici sa Češkom, a Njemačka na granici sa Češkom, Poljskom i Švicarskom. Italija je uvela unutrašnji nadzor na granici sa Slovenijom. Također, Slovenija namjerava da uvede istu mjeru na granici sa Hrvatskom i Mađarskom. Sve zbog povećanog broja migranata, odnosno straha od terorizma. Italija je to donijela iz niže razloga. Prvo što ima ogroman priljev migranata srednje mediteranskom rutom. Svi ste pratili situaciju u Lampedusa i sve ostalo što je s njom povezano. I ta odluka je povezana sada u kontekstu ovoga terorističkog napada Hamasa na Izrael. Otežat će ova odluka kretanje ljudi ka zemljama Evropske unije, no u puno većem problemu naći će se privrednici, odnosno svi oni koji ovise o uvozu i izvozu roba i usluga, a to je prema riječima direktora firme Špedicija Balkan skoro pa 90% naše privrede. Kamioni onako dugo čekaju vode na prelazima i na crnjenjima, roba na graničnim prelazima, i to treba ubrzati, ovo se može ubrzati, ali to je stvar sada do vlasti i do carnija. I u Hrvatskoj, ako sam dobro razumio, su dobili nalog carnici, to je skoltajci, da pregledaju maksimalno 4 kamiona po sat, što je vrlo malo. I samim tim se stvaraju te guže. Ulaskom Hrvatske u Schengen očekivalo se da će doći do poboljšanja situacije. Međutim, desilo se upravo suprotno, odnosno do još dužih čekanja na granicama. Bosnu i Hercegovinu je u proteklih 6 godina napustilo više od 6.000 profesionalnih vozača, dok je oko 1.500 firmi izvršilo svoju preregistraciju iz Bosne i Hercegovine u neku od zemalja Evropske unije. Nažalost, mislim da će barem za prevoznike iz Bosne i Hercegovine takva odluka Evropske unije dovesti prevoznike bukvalno do iz Bosne i Hercegovine, naravno na zatvoranje djelatnosti, odlazak u još većeg broja vozača u zemlje Evropske unije, pa čak možda i preregistracija firme dalje u Evropsku uniju. Hrana uzgojena ove godine teško da će pokriti naše potrebe, tako da ova odluka ove godine neće značajnije pogoditi ovaj dio privrede, naročito kada je izvoz u pitanju. Da li ćemo moći da uvezemo određene stvari i koliko će to koštati, ostaje nam da vidimo. No srećom, naši najveći uvoznici su Turska i Albanija, odnosno zemlje koje nisu pogođene ovim odlukama.